Košarkaši Radničkog pobedom u Splitu nad istoimenom ekipom 81-63 u utakmici pretposlednjeg kola ABA lige obezbedili su igranje u evropskim takmičenjima u narednoj sezoni i najverovatnije napravili ključan korak ka plasmanu na završni turnir četiri najbolje ekipe u regionalnom takmičenju. Kragujevčani su odlično otvorili utakmicu, zahvaljujući raspoloženom Teriku Vajtu došli do vođstva od 10-2, koje su još tokom prve deonice domaći uspeli da preokrenu, tako da se na mali odmor otišlo sa prednošću Splita 22-18. Ključnu prednost Radnički je stekao krajem druge i početkom treće četvrtine. Prednost izabranika trenera Miroslava Nikolića u jednom trenutku iznosila je i 28 poena, kod rezultata 73-45. Najefikasniji u jednoj od najvažnijih pobjeda bio je Vajt sa 22, Birčević je ubacio 14, Borisov 11, a Emenik 10 poena, uz podatak da zbog povrede palca nije igrao Aleksandar Ćapin. Kragujevački tim sada ima skor od 16 pobjeda i 9 poraza i u sljedećem poslednjem kolu, naredne subote, dočekaće Crvenu zvezdu. Uspješni su bili i odbojkaši Radničkog, koji su kao gosti u revanš susretu četvrtfinala play-offa za 76 minuta savladali Mladi Radnik sa 3-0. Po setovima bilo je 25-22, 25-20 i 25-21 u korist kragujevačkog tima, koji je već posle dve utakmice izborio plasman u polufinale, gde će igrati sa boljim iz susreta između Partizana i Đerdapa, u kojem je trenutan rezultat u pobjedama 1-1. Do novog ubedljivog triumfa izabranici trenera Dejana Matića su došli posle bolje igre tokom cijelog susreta, uz ponovo upečatljiv nastup Nemanje Radovića na poziciji korektora, koji je sa 17 poena bio najefikasniji akter meča. Radnički sada očekuje rivala za polufinalnu seriju, u kojoj će bez obzira sa kim bude igrao, u prvoj utakmici koja je zakazana za četvrtak, biti gost. Hi, I'm Mike Powell, world record holder in long jump. You are watching IT Sports Media. Vremenske prilike su razlog što su utakmice 19. kola fudbalske super lige, koje su na programu bile sutra, pomerene za nedelju. Kragujevački Radnički će na stadionu Čikadača dočekati Hajduk iz Kule, u situaciji u kojoj zbog trenutnog plasmana na tabeli i serije loših rezultata, pobjeda je imperativ. Zbog povreda ponovo će izostati Pejčić i Petronijević, dok će žuti kartoni iz tima udaljiti Đurićkovića, ali sveukupno gledano, zdravstveni bilten Radničkog je nešto bolji u odnosu na prethodne utakmice. Ulaz za sve posjetioce će biti slobodan, a početak utakmice u nedelju je u 14:30. Rukometaši Radničkog sutra će gostovati u Padinskoj Skeli, gde će se u utakmici 19. kola Super lige sastati sa ekipom PKB-a. Radi se o ekipama koje su u dosadašnjem delu sezone sakupile po 14 bodova i zauzimaju 10. odnosno 11. mesto na tabeli, tako da su bodovi preko potrebni na obe strane. Kragujevački tim će biti lišen pomoći Janićijevića zbog crvenog kartona dobijenog u prošloj utakmici sa Napretkom, kao i povređenog Kostića. U periodu između dve utakmice, upravni odbor Radničkog je doneo odluku o imenovanju Dragana Študera za šefa stručnog štaba, Živomira Radosavljevića za prvog trenera, dok će Bojan Milentijević sa klupe predvoditi drugu ekipu koja nastupa u drugoligaškom takmičarskom rangu. U prvenstvu Pro lige za odbojkašice sutra će se odigrati utakmice 19. kola. Derbi meč igraće se u sali osnovne škole Stanislav Sremčević, gde će se od 19 časova sastati Radnički i Crnokosa iz Kosjerića.
Kragujevački tim se nalazi na drugoj poziciji sa 5 bodova više u odnosu na četvrtoplasiranu Crnokosu, koja je do sada vodila borbu za jedno od prva dva mesta i plasman u najviši rang. Na osnovu trenutnog nivoa forme i rezultata u poslednje vreme, uspehu je bliža ekipa trenera Mirka Ristovića, koja bi trijumfom učinila možda i odlučujući korak, ako ne više, a ono ka drugom mestu u konačnom plasmanu, koje vodi u baraž za popunu mesta u Superligi. Lider na tabeli Smeš 5 će gostovati u Beogradu, gde će takođe sutra, ali od 15 časova, za rivala u sportskom centru Vizura imati nekadašnjeg državnog prvaka ekipu Poštara. U 17 časova počeće duel u Futogu, u kome će domaća istoimena ekipa snage odmeriti sa trećeplasiranim timom Kraguja.